U Stanarima je zasjedala lokalna skupština. Na dnevnom redu prvi put našao se izvještaj o radu novoosnovanog komunalnog preduzeća Ekosfera. Ispred zgrade u organizaciji SDS-a i PDP-a protest zbog zapošljavanja u lokalnoj upravi. U stanarima zaživljava komunalna djelatnost, dovodi se u red vodosnabdjevanje i zbrinjavanje komunalnog otpada. Na ulicama su prvi kontejneri, a smeće će se odvoziti na deponiju u Doboj. O ovim aktivnostima upoznati su i odbornici. Instalirani su kontejneri na svim ovim mjesnim zajednicama, mislim nedovoljan je broj od 20-ak velikih kontejnera po 5 metara kubni. U sljedećem mjesecu dana ćemo imati nekih još 20-ak, tako da očekujem da će se ovoj godini dosta toga uraditi na odvozu smeća. Na početku sjednice klub odbornika SDS-a zatražio je polučasovnu pauzu. Ispred zgrade opštine, podržani PDP-om, organizovali su mirni protest nezadovoljni zapošljavanjem i trošenjem budžetskog novca. Zapošljavaju ljude sa strane, a naša omladina je ovdje bez posla i hoda po stanarima. Da nije dobro što zapošljavaju oni rodbinskim oni vezama i da u narednih mjesec dana oni dali smo ih određen zahtjev da razmisle i da zaposle bar 10 ljudi iz opozicionih stranaka. Identirano 509 nezaposlenih lica, među njima je naravno ima i pripadnika i SDS-a, i SNSD-a i svih drugih partija. Znači nije onako kao što se priča, kao što su istakli na transparentima da je to stranačko zapošljavanje, svi su mogli da konkurišu. U opštinskoj administraciji i novoosnovanim preduzećima u stanarima zaposleno je 135 radnika. Proces zapošljavanja urađen je po zakonskim propisima, uvjerava načelnik. Ne mogu ja da rušim ustav, da vršim diskriminaciju. Ne mogu ja to da radim. Ustavno pravo da čovjek konkurši, da ispunjava uslove, da ja sad vršim, ja bih volio da svi stanara. Panić je rekao da je do sada ispunjeno više od 90% obećanja opštinske administracije i da nije bilo razloga za protest, te da je ovim opozicija prerano započela predizbornu kampanju. U Banjalučkom parku Mladen Stojanović i dalje štrajkuje glađu sin poginulog borca Njegoš Tomić iz Višegrada, koji traži zaposlenje u hidroelektranama na Drini. Sa Njegošem u parku boravi još petoro ljudi. Podršku su mu danas pružili članovi Stranke socijalne sigurnosti srpskih boraca, koji, kako su rekli, žele da skrenu pažnju na probleme djece poginulih boraca.